Premijer Zdravko Krivokapić potvrdio je da će ustoličenje mitropolita Crnogorsko-Primorskog Joanikija biti organizovano 4. septembra na Cetinju. Nakon poziva Srpskoj pravoslavnoj crkvi da taj događaj organizuje bilo gdje drugo, samo ne na Cetinju, premijer poručuje da ustoličenje niko neće moći spriječiti. Ja tvrdim, doći ću na Cetinju i to doći ću bez obezbeđenja. Neka svaki komitat koji ima nešto protiv mene, lično mi kaže šta sam ja to uradio protiv Crne Gore, a to što se njemu ne sviđa, moj izgled, to je njegov problem. Ako nekome to treba da bude prilika da pokaže, a to se sve radi, vjerujte, organizovano, da pokaže da postoji još neka moć koja je izvan institucija sistema, ja mislim da se taj grdno prevari. Tu sve narodnu radost ne mogu pojedinci koji čitavo života im nešto smeta da poremete. Krivokapić je indirektno potvrdio da će osnovati stranku, ali da se to neće dogoditi 28. avgusta, kako tvrde lideri Demokratskog fronta. Odranije se govori da bi stranka trebalo da se zove Demohrišćanska. Ja se nadam da te informacije koje kruže našim tokovima su tačne, ali ja vam tvrdim da to neće biti 28. kao što su planirali određeni mediji i određeni politički analitičari, kao i po mene potrošeni političari koji čitavo života spinuju određene, ja ću to sad vam kažem, onim vukovim rečnikom, laži i ostaju živi. Ja ne znam šta se to sa nama desilo, toliko laži kola medijima. Premijer je bio u posjeti Pljevljima sa ministrima javne uprave, digitalnog društva i medija Tamarom Srzentić i financija i socijalnog staranja Milojkom Spajićem. Spajić je iskoristio priliku da se pohvali trenutnim ekonomskim trendovima za koje tvrdi da su najbolji do sada. Mi imamo jednu sezonu koja je brutalna ove godine. Mi imamo jedan budžet koji samo u julu smo imali 43 miliona eura suficita. Istorijski maksimum. Mi ćemo ove godine da završimo ispod 3% najvjerovatnije ovog budžetskog deficita, što je nevjerovatan uspjeh. Nevjerovatan, niko ne može da vjeruje taj uspjeh. Ni MMF, ni Evropska komisija, zovu nas ljudi, kažu šta vi radite tamo. Oni ne shvataju da smo mi na državnom aparatu uštedjeli ogroman novac. 10% budžeta smo tu skinuli. Premijer je razgovarao sa predsjednikom opštine Igorom Golubovićem i obišao opštu bolnicu, termoelektranu i rudnik uglja Pljevlja. Poručio je da će vlada učiniti sve da se izgradi nova zgrada bolnice i ocijenio da je trenutno najveći problem Pljevalja nedostatak čistog vazduha, koji će nastojati da riješe što prije.